Ja moram reći da je ovo ministarstvo prije nekoliko sedmica ponudilo vladi federacije jedan dopis koji smo mi obratili organima za zaštitu interesa federacije, jer želimo da se ti interesi zaštite, jer ta sredstva su trebala da budu plasirana na tržište i da se jednostavno i zaštiti energetski sektor kada je u pitanju prenosni dio i da se jednostavno angažuju kompanije domaće koje mogu jednostavno da egzistiraju na ovim područjima. Sa tehničkog aspekta sistem funkcioniše, on je politički blokiran, on ne funkcioniše sa aspekta upravljanja, sa aspekta trošenja sredstava koja su namijenjena od strane korisnika. Svi mi, dakle, plaćamo ta sredstva za održavanje prenosne mreže i definitivno je pitanje kad će sa tehničkog aspekta taj sistem da dođe u problem. Imamo niz problema i mogu reći i u kantonu Sarajevo, da jednostavno trafostance koje trebali da se grade, a koje su nadležnosti trenutno elektroprenosa, ne mogu da se grade jer su sredstva blokirane. Kada se zna da u slučaju nerada uprave reagira skupština akcionara kompanije, a skupštinu da stvar bude gora čine i dva entitetska premijera, postaje jasnije da je Dodik i lično učestvovao u rušenju ove važne državne institucije. Uostalom, ni jedan od šest ključnih tada dogovorenih zaključaka skupštine akcionara elektroprenosa BiH, koja je održana još 3. decembra 2008. godine, nije ispoštovan. Mi smo ovdje se dogovorili da suđe u izmjenu određenih akata, dotle da uprava odlučuje konsenzusom, ako to ne može, onda će naravno skupština odlučiti određenim planom. To smo morali ovako uraditi, jer mi ne smijemo dozvoliti da javni novac bude deponovan u bankama i da javne kompanije zarađuju na kamatama s jedne strane, a sa druge strane da taj novac nije aktiviran u investicije koje su neophodne našoj domaćoj privredi. Nažalost, Branković, iako je unaprijed bio upozoren, potpisuje dokument u čijoj tački 4 se navodi da su resorna entitetska ministarstva zadužena da dostave prijedloge ili alternative o pitanjima unutarnje organizacione strukture kompanije, njenog rukovodstva, izbora neovisnog člana i, što je najvažnije, operativnih područja. Zahvaljujući Brankovićevom pristanku, Dodik je prvo u rad državne institucije uveo federalne ministre, što je samo po sebi nezakonito, a još je gore da su na taj način stvorene pretpostavke da se umjesto 4 organizacione jedinice uvedu njih 3 sa RS-om kao zasebnim subjektom. Sva pogubnost Brankovićevih poteza pokazat će se nekoliko mjeseci kasnije, jer se i pored najave deblokade rada elektroprenosa BiH, nijedan organ ove kompanije do danas nije sastao, iako se onih 130 miliona maraka i dalje nalaze na računu elektroprenosa BiH. Ali novac u ovoj priči svakako nije bio toliko bitan koliko je Dodiku bilo važno da na ovaj način stvori pretpostavke za konačno integriranje elektroenergetskog sistema RS-a sa onim u Srbiji. I to su shvatili svi, osim otjeranog premijera Brankovića. Niko nije demantovao tu priču o tome da Republika Srpska sa Republikom Srbijom gradi jedinstven sektor na uštrb države Bosne i Hercegovine. Ja mislim da i državni nivo i parlament države Bosne i Hercegovine mora se uključiti u zaštitu ovoga. Ono što je dobra stvar u čitavoj ovoj problematici je da UCTE, dakle Evropska mreža prenosnih kompanija, priznaje samo jednu kompaniju u Bosni i Hercegovini, da sistem tehnički ne možete razvojiti. Dakle, sistem se tehnički ne može razvojiti kao što je razvojen sistem željeznice i mislim da je poslije zadnjih intervencija visokog predstavnika da se ne samo ova, nego i mnoge druge odluke moraju povući, da se otvara prostor da se na jedan realan i ozbiljan način sagleda budući rad elektroprenosne kompanije. Slučaj elektroprenosa BiH najbolji je dokaz Dodikovih monstruoznih akcija na rušenju svega što ima državni bosansko-hercegovački predznak. Tome u prilog ide i ovo sedmično iščekivanje sjednice Narodne skupštine RS-a, na kojoj po zahtjevu visokog predstavnika u BiH Valentina Incka zastupnici trebaju preispitati ranije donesenu odluku o prijenosu nadležnosti sa države na RS. Kreator ranije donesene odluke Narodne skupštine RS-a je naravno ista osoba koja posljednje 2 godine sistematski uništava sve što ima veze sa državom, pa tako i elektroprijenos BiH. Zato će biti više nego interesantno pratiti šta će odlučiti zastupnici Narodne skupštine RS-a ili Valentin Incko, jer će te odluke u mnogome utjecati na daljnji rad i opstanak elektroprijenosa Bosne i Hercegovine.